Evo, pogledajte ovaj plac, znači odavde, od ove ograde, od ove, šta je ovo, nar, do one bandere tamo. Eta, slabo se vidi kroz ovu žicu za komarce. Do ove bandere i do ove bandere, vamo do ovog drveta. Tu ima nekih svojih, ajmo reći, 30 sa 40 metara, sa 50, ajmo reći. Pola miliona eura košta. Strašno.